trčati za bikovima, nemojte trčati za bikovima, nema potrebe. Ako hoće, hoće, ako neće, može drugi put, na nekoj drugoj koridi. Pustite, pustite bikove, pustite, odmorite ih malo, odmorite ih malo, neka stanu bikovi. Eto, vidite. Odmahnite se sad od bikova, molim vas, malo se udaljite, nemate potrebe, neka oni sami odlučuju ko je bolji, ko je jači, jel tako, publiko draga? Naravno, dajmo mi aplauz jedan za ovu borbu, evo došli do borbe, do sudara, između ona dva aktera, Lozonje, Aldina Garibovića i Kovida, Šabana Beganovića, Afi. Bravo, Afo, tako je. Zakonom o zaštiti i dobrobiti životinja zabranjeno je natjerivati bikove na borbu, ako hoće, hoće, ako neće. Evo oni sami hoće, vidjeli ste. Ima Lozonje da ostane vijača, danas je Aldina Garibovića, ali ima i Kovide, Šabana Beganovića. Pa dajmo aplauz za publiku, za ovu borbu, publiko! Tako je, eto momci, sportski pozdrave! Nemate potrebe trčati za bikovima. Evo, došli do borbe, evo i sudija je tu, tako je, zagrljeni. Tako i trebate. Neka bikovi odluče ko je bolji, ko je jači. Nemate potrebe biti u areni. Čekaj, sudija, je li sudija rekao kraj? Sačekajte sudija da kaže kraj, molim vas. Joj, ovoga čuka. Nemedoviću, podigao ruku, bolji bio i pobjedio. Lozonja. Aldi. Right now.